Ja sam Karajica Duško, fudbalir Omladinskog fudbalskog kluba Brdo. Gospodine Karajica, šta za vas znači Omladinski fudbalski klub Brdo? Pa ja sam ranije igrao za fudbalski klub Brdo jednu polusezonu i onda sam otišao u fudbalski klub Bratstva iz Kozarca, tu sam igrao 5 sezona regionalnu ligu. Vratio sam se, uslovi su odlični, treninzi dobri, teren je u ekstra stanju, isto zalijeva se, tako da imamo sve uslove da napredujemo i da pokažemo neku dobru igru koju traži trener. Da, evo u odnosu na tu polusezonu koju ste proveli tada u Brdu i danas, kolika je razlika u organizaciji kluba, u svemu onom što ovo čini jedan sportski kolektiv? Pa dosta se promijenilo. Fudbalski klub Brdo je dosta napredovao, teren je popravio, tribine su tu nove, naravno i prenosi, ali ja sam ih pratio preko prenosa, preko Facebooka, to što vi radite i dosta je fudbalijeri koji igraju tu su dosta kvalitetni, dosta ima kvalitetnih igrača i naravno tu se pridružio da pomognem i da se izborim za svoje mjesto u timu. Druga liga, zahtjevna liga, neće biti jednostavno, posebno ove sezone nakon prošle kada je ekipa Brda zaista sjajno igrala, napravila historijski rezultat. Pa jeste, ja sam pratio, prošle godine su bili treći, dijeli su mjesto, pratio sam cijelu sezonu, odlične igre su bile, tako da ove godine će možda biti teže, jer ima više klubova, ali eto mi radimo dobro i nadam se da ćemo opet ponoviti taj rezultat. Hvala vam lijepo i nadamo se da će vaše iskustvo i naravno znanje značajno doprinijeti Omladinskom fudbalskom klubu Brdo ove sezone. Naravno i ja se nadam, hvala.